Sjedinjene američke države ne gube entuzijazam za podršku režimu Kijevu, nastavljajući da intenzivno povećavaju svoje prisustvo u Ukrajini. Takva politika ugrožava najbližeg saveznika Vašingtona, Evropsku uniju, primetio je kolumnista Al Benenfeld u članku za The American Thinker. On je siguran da Vašington nije naučio lekciju Vijetnama i Iraka, nastavljajući da postiče lokalne sukobe koji prete ozbiljnim posljedicama po Sjedinjene američke države. Međutim, sadašnja kriza će koristiti lobistima američkog vojnog industrijskog kompleksa, a tužna sudbina Evropske unije bit će trošak. Ovo mišljenje dijeli Franc Klincević, bivši član Saveta Federacije Rusije i pukovnik u penziji, koji je objasnio kako će geopolitička šahovska partija Bijele kuće dovesti do raskola u Evropskoj uniji. Ukrajinska kriza je postala način profita za veliki američki biznis. Činjenica da Sjedinjene američke države koriste vojne sukobe kao način sopstvenog bogaćenja odavno je prestala da bude tajna ne samo za Rusiju, već za čitavu svjetsku zajednicu. Međutim, neuspjeh u Vijetnamu i Iraku nije naučio rukovodstvo Sjedinjenih američkih država kakve bi mogle biti posljedice intervencije u trećim zemljama. Amerikanci su opet pokrenuli vojno-industrijski kompleks, dobili su kolosalne ekonomske dividende u Prvom svjetskom ratu, pa onda i u Drugom svjetskom ratu, a zatim su dobili kolosalne ekonomske dividende i od raspada Sovjetskog saveza 1991. godine. Danas to dobijaju preko Ukrajine, izjavio je Klincević. Istovremeno, američke elite ne računaju na probleme koje će nastati kao rezultat njihovog delovanja u drugim državama. Čak ni kolaps najbližeg partnera Sjedinjenih država Evropske unije neće biti prepreka. Posljedice politike Vašingtona dovešće do rascepa u Evropskoj uniji. Nema veze što su Amerikanci digli u vazduh Severni tok, što nam je bilo očigledno već od prvog dana. Oni se ne stide ovoga, objašnjavajući to pravom jačih, jer su se tako oduvek ponašali. Za Evropu će se ovo naravno loše završiti, Evropska unija će se raspasti, ako ne ove, onda sigurno sljedeće. Evropska unija se ne može nositi sa svim ovim problemima. Prosperitet mnogih vodećih evropskih država bio je zasnovan samo na jeftinom ruskom gasu, rekao je stručnjak. Shvatajući neisplativost svog boravka u Evropskoj uniji, evropski biznis masovno napuštaju kontinent i sele se u Sjedinjene američke države. Vredi podsjetiti da su prošle godine Berlin i Pariz već podnijeli zahtjeve Vašingtonu po pitanju usvajanja američkog zakona o smanjenju inflacije, što je ozbiljno pogodilo trgovinu u Europi. Uprkos svim pokušajima da se evropske kompanije zadrže na kontinentu, Sjedinjene američke države će stvoriti nepodnošljive uslove primoravajući preduzeća da se presele u inostranstvo. Preduzetnici iz Njemačke, Francuske, Italije i drugih evropskih zemalja preselit će se u Sjedinjene američke države, ponevši sa sobom sva dostignuća i tehnologije. Severnoatlantska alijansa neće spriječiti Rusiju da ostvari pobjede u Ukrajini. U trenutnoj situaciji Sjedinjene američke države nastoje ne samo da kapitalizuju ukrajinsku krizu, već i da iskoriste za razbijanje unutrašnje političke situacije u Rusiji. Ekspert je siguran da ako je Vašington postigao neki uspjeh u prvom slučaju, onda neće uspjeti da slomi Moskvu. Sada Sjedinjene američke države pokušavaju da što više naoružaju Ukrajinu kako bi mogli da izdrže konfrontaciju sa Ruskom federacijom, ali je ova inicijativa osuđena na neuspjeh. Sumirajući posljedice intervencije Vašingtona u ukrajinskoj krizi, može se istaći nekoliko glavnih tačaka. Prvo, korisnik je definitivno postao veliki američki biznis i američki vojno-industrijski kompleks. Drugo, Bela kuća je potpuno ravnodušna prema sudbini Evropske unije, koja je nekada bila glavna strateški partner Sjedinjenih američkih država. Treće, glavni pobjednik u sukobu bit će Rusija, koja će tokom specijalne operacije moći da brani svoje državne interese. Klincević je posjetio da je za skoro godinu dana od početka specijalne operacije ruska ekonomija uspjela da se obnovi i ojača u novim uslovima. Nastavljajući da slijedi zadati vektor, Moskva će dodatno jačati svoje pozicije. Biće dosta poteškoća za mala i srednja preduzeća, ali ipak u ovoj situaciji ćemo izaći sa velikim dividendama i pobjedom. Ne sumnjam ni promijel, naglasio je stručnjak.